Ovo je prvi projekat muzičke škole dr. Dragutin Gostuški koji se organizuje kao program Pirotskog kulturnog leta. Programi se organizuju u osnovnoj muzičkoj školi i galeriji Čedomir Krstić. Večeras je koncert operske arije i solo pesme. Nastupiće Biljana Jovanović, sopran, a sutra nastupa Marija Čuposka, također sopran. Pratnja na klaviru biće im profesor Jovan Ašković, nastavnik muzičke škole dr. Dragutin Gostuški. U okviru programa u četvrtak 22. avgusta biće organizovana tribina posvećena dr. Dragutinu Gostuški, na kojoj će govoriti Bojana Radovanović sa Muzikološkog instituta Srpske akademije nauka i umetnosti. Mislim da je jako važno da se kroz ovakav jedan projekat naglasi ta stavka, odnosno taj istorijski aspekt i da se pomenu ljudi koji su bili važni u istoriji ovog kraja, koji su ili poreklom ili su rođeni ovde. Inače, Pirot ima dosta poznatih kompozitora i muzičara, kao što su Vojislav Vučković, Vojislav Ilić, dirigent, onda Borivoje Popović. Koncerti i tribina biće održani u galeriji Čedomir Krstić i počinju u 19 sati. Kao deo ovog projekta sutra i u četvrtak 22. avgusta u muzičkoj školi biće organizovane radionice za decu sa početkom u 12 sati. Mladi Piroćanci, odnosno đaci osnovnih škola i srednjih škola, će imati priliku da učestvuju u radionici koja je potpuno besplatna i otvorena za svu decu iz Pirota i da nauče o pevanju osnovama postavke glasa, o tehnici disanja kao i o prevazilaženju treme na javnom nastupu. Ideja da se uključi što veći broj dece i da im se pruži mogućnost da razmišljaju u jednom novom smeru i da nešto nauče kreativno, prosto da im se da malo neka inspiracija. Osnovna muzička škola dr. Dragutin Gostuški jedina je škola ove vrste u Pirotskom okrugu. Obrazuje polaznike na 4 odseka, klavir, violina, harmonika i gitara. Trenutno je upisano preko 150 đaka sa kojima radi 12 profesora.